Prije nego što počnemo sa dersom, opet imamo još jednog našeg momčića koji će da nam prouči ako Bog da inša jednu suru. Jer njima sad milo, svi bi sad voljeli da po nešto prouče, pa eto, nećemo ih ako Bog da sprečavati, ovo je kratko. I za njih, ako Bog da inša Allah, što kažu postrek da uče dalje. Bujro. Mustafić Hamza, beše? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم. ما شاء الله. Allah te poživa ako Bog da ustraje da nauči mnogo više. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Prije nego što počnemo sa našim dersom, hajde čas posla ovu suru što je ovaj naš brat proučio, mali brat. Ima veliki i mali. Mali brat što je proučio, da je uzmemo ukratko, da vidimo koliko značenja ima. Pa je islamski učenjaci, suru Zilzal, ona se naziva sura Zilzal, odnosno zemljotres ili potres. Islamski učenjaci kažu, ta'dilu nisal Kur'an. Ona je pola Kur'ana. Ima mišljenja koji kažu da je pola Kur'ana. Toliko nosi vrijednosti. Čak je veliki broj islamskih učenjaka koristi za ruke. Jer kažu šeitan ne može ili džin ne može da podnese njenu jačinu, njenu snagu koju ona u sebi ima ili njena značenja od straha dok se ova sura uči. Džin ili šeitan ili iblisi beže od nje. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže Iza zulzilatil ordu zilzaleha. I kada se zemlja potrese, e sad ovdje zilzaleha njenim potresom, prevodi se kao najtežim, najžešćim potresom. Zato što to nije obični potres, nije obični zemljotres koji je bio negdje na nekom mjestu, koji se dogodio negdje tamo na kraju svijeta, mi nismo osjetili. To je zemljotres koji će obuhvatiti cijelu zemlju. To je zemljotres koji će obuhvatiti cijelu zemlju. Kažu, kad će se dogoditi taj teški zemljotres, taj teški potres? To će biti onoga trenutka kad se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala rasrdi. Kad se uzvišeni Allah toliko naljuti da će narediti zemlji da se potrese toliko snažno, toliko jako, da će se brda iščupat. Pa će se onda brda i zemlja spojiti jedno u drugo, dekken wahide, znači teškim potresom ili teškim udarcem. U drugom kuranskom ajetu kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَ دَكَّتَ وَاحِدَ. Toga dana će se podić, ponijet će se brda i zemlja, pa će udarcom teškim biti spojena ponovo da se napravi ravna površina. Kad se Allah subhanahu wa ta'ala naljuti, toga dana će i zvijezde nestat. Kad se Allah subhanahu wa ta'ala naljuti, toga dana će i mora planut. Mora će početi da gore, subhanallah. Toga dana će se dogoditi taj teški potres. Kažu islamski učenjaci, potres ili zemljotres, kad bude učestao ili kad bude ta pojava mnogo prisutna među ljude, čekajte sudnji dan. To je jedan od predznaka sudnjeg dana. Ali ovaj veliki potres
ovo je već kad ostanu najgora stvorenja na zemlji, kad ostanu najgori ljudi na zemlji, nakon što vjernici odu Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, i kad zemlja bude izbacila svoj teret. Kažu islamski učenjaci, taj teret zemlje, šta je to? Šta je taj teret? To je sve ono što je u zemlji od početka nastanka ljudskog roda do kraja. Pazite samo koliko je tu ljudi, koliko je tu životinja, koliko je tu raznih drugih stvari. وَأَحْرَجَتِ الْأَرْضُ اَثْقَالَهَا. Kažu islamičnjaci, odnosi se i na druge stvari koje će biti kao preznaci sudnjeg dana, ali glavna stvar jeste istjeraće ljude prve i potonje. Prve znači generacije i posljednje i potonje generacije koje će doći. Isteraće iz zemlje životinje, sve će oživjeti. Sve ono što je bilo u njoj, sve će oživjeti. Pazite u tom trenutku što insan kaže. Insan će reći, ma leha, fe kale insanu, ma leha. Šta je sad ovo? Ustaju ljudi iz grobova, pored životinje, pored lava, pored vuka, pored slona, pored dinosaurusa. Ko zna gdje je, ko bio ukopan, izlazi iz svog mjesta gdje je bio ukopan. Pa od straha će povikat šta joj je, šta se događa sa zemljom. Vjernici će znat šta joj je, a nevjernici će govorit, teško ga se nama, kamo sreća da nismo proživljeni bili, da smo zemlja ostali. Ovo je ono što nam se prijatilo. Ovo je ono što nam se prijatilo, što se govorilo da će biti i da će doći trenutak kad će se polagat računi. يَوْمَ اِذِنْ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا. Toga dana će zemlja progovorit svoj haber, svoje vijesti. Kaže jedan od šejhova koji tumači ovu suru, kaže direktno vijesti iznosi. Kao što gledate direktno Džeziru, kao što gledate druge, međutim ovo su detaljne vijesti koje ništa nisu preskočile. Detaljno iznošenje vijesti. Gospodaru, taj se rodio na tom i tom mjestu. Tu i tu je živeo, to i to je činio dobro od zla. Gospodaru, na tom i tom mjestu uzeo je to i to, nije njemu pripadalo. Gospodaru, tu i tu je činio dobro. Toga i toga je tad pomogao, toga i toga je ugrozio, toga i toga je omalovažio na tom i tom mjestu na meni. Kažu, to su zemljine vijesti. Biće progovorio, odnosno Allah će dat moć da govori. Progovorit će sve šta je ko radio, znaće se. Tuhadithu akhbaraha, pa će biti rečeno, otkud sad sve ovo? A Allah subhanahu wa ta'ala dao joj je moć da ona progovori i dao joj je moć da obavijesti ljude o svemu što se dešavalo. Kažu, bit će svjedoci. Ko će biti svjedoci još pored toga? Spominju se nekoliko vrsta svjedoka na sudnjem danu. Pa kažu, bit će dan svjedok, noć svjedok, bit će zemlja svjedok, bit će nebesa svjedok, bit će meleci svjedok, bit će vjernici svjedoci. Biće svjedoci čovjeku šta? Njegove ruke i noge. Odnosno njegovi udovi koje ima, sve će to govoriti ili biti svjedok protiv njega na onome svijetu. Pazite koliko je tu svjedoka koji će biti protiv insanu uspostavljeni. Pa kad dođe trenutak svjedočenja, kad čovjek vidi sve to što mu je pripremljeno od njegovih dijela, u čitabima, u knjigama koje je sve tu upisato, pitaće se insan, o robe, je li ti učinjena nepravda? Ima li nešto da je preskočeno? Ima li nešto da si uradio da nije zapisano? Pa će reći, nema, sve je popisano. Pazite, nema ništa preskočeno. Čovjek će priznat, nema ništa preskočeno, sve je popisano. Pa će biti knjige veličine koliko insan može okom da vidi. Njegova djela ispisana, to je ne jedna knjiga, nego knjige i knjige. Pa će biti stavljene te knjige na jedan tas njegova loša djela, na drugi tas njegova dobra djela. Pa će čovjek vidjeti da će mu ova loša djela biti mnogo teška. Priznaće sve svoje greške i vidjet će svoja djela mnogo, loša djela mnogo teška. Već propast. Pa onda kaže Allah, la zulme lijevum, danas nema nepravde. Danas nema nikome zuluma. Donesite mu njegovu bitaku. Hadis bitaka, tako zove hadis kartica. Donesite mu njegovu karticu. Pa će doći kartica, kažu islamičnjaci, od strane arša prije stolja Allahovog subhanahu wa ta'ala, spustit će se kartica i pašće na onaj tas gdje su dobra djela.
pa će povikati, a šta može ova jedna kartica u odnosu na ovalike knjige i ovalika loša djela? Pa će Allah dati, ta kartica će prevagnuti. To je kartica u kojoj piše La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. To je kartica gdje je čovjek iskreno izgovarao tevhid, gdje je čovjek iskreno obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala, gdje je čovjek iskreno svjedočio da je Allah jedan i jedini koji zaslužuje da se obožava i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. Pazite, sva djela na jednu stranu, na jednu stranu ova kartica, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hadis sahih, i tad će se on spasiti, prevagnuće ova kartica. Kaže Musa alejhiselam, o gospodaru, nauči me nekoj dovi koju niko ne zna, neka najvrednija dova. Pa mu kaže Allah subhanahu wa ta'ala, reci la ilaha illallah. Kaže Musa, o gospodaru, ali to svi ljudi izgovaraju. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kad bi se sve od početka do kraja što postoji stavilo na jedan tas, a ovo la ilaha illallah na jedan tas, ono bi prevagnulo. Džaba što svi ljudi izgovaraju, to je to nešto što je najvrednije, to je taj teuhid. Kažu islamski učenjaci, zbog čega je ova sura toliko bitna, odnosno završava se, kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, bi enne rabbeke euha leha. Ona će govori, zbog čega? Jer je tvoj gospodar, o Muhammede, učinio da ona progovori. Pa jeste, ovdje ne kaže da je njen gospodar učinio da progovori, nego se vraća opet čast Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, vraća se čast na Muhammeda, spominje se tvoj gospodar, o Muhammede, učinio je da zemlja progovori. Šta će zemlja dalje, odnosno šta će ljudi koji će izaći, krenuće ljudi, sad fe jeume idi jasduru nasu eštate liurav a'malahum, toga trenutka ljudi će skočit, krenuće da gledaju svoja djela. Kažu, na onome svijetu toliko će se uprostit, toliko će se napravit, toliko će svako gledat svoja djela. Subhanallah, ovdje treba čovjek da se uplaši. Ovdje čovjek treba da stane, da razmisli, Allahu dragi, mi danas obični ljudi napravili smo kamere, povratiš kameru i vidi se sve ono što je čovjek činio. Danas se neko pustio u našoj džamiji da provede 24 sata, 24 sata je video nadzor pokriven, mi obični smrtnici možemo da gledamo šta si radio. Zamislite Allahov nadzor ili Allahove kamere koje su nama postavljene da sve što se uradi bude zabilježeno. Šta je jedini spas i izlaz? Da nam Allah prosti. Jedini spas i izlaz jeste da nam se Allah smiluje pa da nam ne prikaže ova naša loša djela. Da nam se smiluje pa da nam pobriše ova naša loša djela. Zato čovjek kad god učini loše djelo, neka se sjeti da učini dobro djelo. Bilo šta loše da učini, sjeti se, ovo će biti predočeno. Pa onda reci, daj da učinim neko dobro djelo, daj da nešto krenem sa nekim dobrim, da im pobriše ono loše što sam učinio. A znam da je loše. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Pa ko bude učinio i koliko trun, a tom se ovdje spominje, ovo dharra, koliko trun dobra, vidjet će ga. Kažu, šta je ovaj trun? Ovo dharra kod Arapa je tom. To nije bilo poznato za vrijeme Muhammeda s.a.v. dharra, a tom, nije bio poznato, šta je to atom? Atom je kasnije otkriven koliko je to sitno, ne mogu da ga vide golim okom. Mufesiri u tim starim vremenima gledali su šta bi to bilo najsitnije što insan mora da vidi bez mikroskopa, pa su rekli najsitnije u našem vremenu jeste kad otvoriš prozor i uđe zrak sunca ili svjetlo sunca, pa vidiš kroz onu svjetlost onu sitnu pršinu. Kaže, ono se odnosi da je ono dara, najsitnije u tom vremenu što je bilo poznato. A danas kažu da je dara još sitnije, a tom je još sitniji. Pa će biti predočeno svakom da gleda svoja djela. Pa ako bude učinio i trun dobra, vidjet će ga. Ako bude učinio i trun loše, vidjet će ga kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I trun zla, ako bude učinio, vidjet će. Pazite Allahove milosti prema nama. Allahove dobrote prema nama. Ovaj trun, ovaj dhr, atom koji smo učinili od dobra, on će se uvećavati na sudnjem danu. A ovaj trun zla kojeg smo učinili neće se uvećavati kod Allaha subhanahu wa ta'ala na nome svijetu. Nego samo dobra djela. Kažu uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala. A oni koji vjeruju i koji dobra djela čine, mi ćemo ta njihova djela uvećavati. Mi ćemo ta njihova djela uvećavati. Od nas će dobijati još više. Ima još više od toga.
kako stoji u hadisima Allahov poslanika, od 10 do 700 puta Allah smantar uvećava, a na sudnjem danu posebno još uvećanje tih dobrih dijela koja budemo činili. A ono što je loše, šta će dogoditi? Njima će ostati ono samo što su uradili i neće ostati ili neće se uvećavati to loše koje budu činili, odnosno koje budemo mi činili. Zato molim Allah, gospodara svjetova, da nas prihvati na najljepši način, da sakrije naša loša djela, da nam ih oprosti prije nego što dođe trenutak obračuna, a da nam uveća ova dobra djela koja činimo i na onome svijetu gdje nađemo, mnogo velika i mnogo krupna. Amin ja rabbel alamin. Vraćamo se našoj temi, a tema je uslovi koje jedno od dvoje mladenaca, znači oni koji sklapaju brak, koji postavljaju prilikom sklapanja ugovora, prilikom sklapanja braka. Ima mnogo situacija kod mene lično kao imama, kao hođe, kad dođu da se venčaju, spominju određene uslove. I mi uzmemo te uslove nekad u produžetku, upišemo. Dopišemo na što su se još dogovorili mladenci kad je u pitanju sklapanje braka ili njihov život, ili njihov bračni život. Kažu islamski učenjaci, postoje uslovi za ispravnost braka koje je postavio Allah subhanahu wa ta'ala, koje je postavio šerijat, koje je Muhammed s.a.v. spomenuo, i tu čovjek ne treba da ulazi. I tu čovjek ne treba da ulazi. Mi ovdje sad govorimo o uslovima, ne ili šart uslov, ili kako da kažem, ne samo uslov da bi bio ispravan, nego ono što traže mladenci jedno od drugog da se ispoštuje tokom života ili tokom njihovog braka. Pa sad ovdje, kažu islamski učenjaci, opet imamo tri vrste ovih uslova. Prva vrsta uslova jeste oni uslovi koji se slažu sa onim što traži šerijat. To su pohvalni uslovi koje treba normalno čovjek ili hanuma, djevojka da ispune i bez da se spominje. I bez da se spominje ili traži od njih, to mora da se ispuni. Znači, uslovi koji se slažu sa onim što je šerijat postavio ili šerijat traži od njih. Kao, na primjer, da neko od njih dvoje, odnosno sad u ovoj situaciji žena, kaže čovjeku, hoću da se sa mnom ophodiš u braku na način na koji šerijat traži od tebe. Znači, neću da se ophodiš prema meni kao Evropljani, kao Jevreji ili kršćani, hoću da se obhodiš prema meni onako kako šerijat traži od tebe. Znači, nema ništa suprotno šerijatu, nego se 100% slaže sa šerijatom i ovi su uslovi kod svih islamskih učenjaka prihvatljivi i ispravni. Ili kaže žena, hoću da me oblačiš, hoću da mi nađeš stan, hoću da me hraniš. Sve ovo spada u ono što je Allahov poslanik spomenuo, odnosno uzvišeni Allah smantala prije toga u Kur'anu, da mora prema ženama da se ophodimo bil ma'ruf, na najljepši način. Šta je najljepši način? Kažu, to je ta najljepši način da im se ove stvari obezbede. I onaj čovjek koji sad kaže, dobro ženo, ti tražiš da te ja hranim, ja neću da te hranim, moraš sama da zaradiš, da se hraniš. Ili kaže, ja neću da te oblačim, radi sama pa se oblači. Ili kaže, kurat, ja plaćam stan, kod mene ne može, ne, ti tamo nađi, plaćaj stan. Kažu, njihov brak se preškraba, odnosno njihov brak se prekida. Zbog čega? Zato što on nije ispunio najosnovnije uslove koje šerija traži od njega. Da mora da hrani. Neko kaže, mnogo jede, brate, ne mogu da je hrani. Vjerujte da ima, čuo sam slučaj gdje kaže insan, brate, ona mnogo jede, ja kupi za mene, izvinu mi, no pojedi, neću da je hrani. Brate, to je drugo, treba ona da shvati da preterano jelo i piće šteti njoj. Ti je nauči preko toga, nemoj da braniš da jede, nego je nauči titirajate, hadise, donesi joj dijete, smisli tamo Herbalife, ovo ono, znači sve moguće što more. I onda na takav način je odvrati, a ne možda i kažeš, ne možda jedeš. Neću da ti kupujem da jedeš, odnosno neću da ti dajem pare da spremaš ranu, sve živo pojede. Znači ovo su stvari koje su suprotne šerijatu i ne smije ovo da se dogodi. Ili da dođe situacija da ona kaže, žena isto čovjeku, moraš, pa sad, moraš da budeš pravedan kad sam ja u pitanju i tvoje druge žene. Moraš da lijepo podijeliš vrijeme, odnosno noći, konak i tako dalje, kao što Allah traži tebe. Ovo je normalno, opet se prihvata. Opet se prihvata i kaže se da te Allah nagradi što tako lijepo razmišljaš. Ili da kaže žena,
Hoću da me vodiš sa tobom i to je prihvatljivo i u šerijatu dozvoljeno da je vodi, znači gdje god on ide, može da je vodi, da se ne dešava prepreka. Pazite, da me vodiš, misli se, hoću da ideš, živiš u Nemačku, ću ja da idem u Nemačku s tobom. Hoću u Nemačku. Hoću da živiš, ne znam ti, na neko drugo mjesto i mene povedi s tobom zajedno. Neću da me ostavljaš. To su sve neki uslovi koje je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu, odnosno u sunnetu, u šarijetu, koji se slažu, znači ove stvari se slažu sa šarijetom i mora, kod svih islamskih učenjaka su ispravne, treba da se ispoštuju. Druga vrsta uslova koji su suprotni 100% šarijetu. Koji su suprotni 100% šerijatu i koji su 100% zabranjeni. I koji krše, znači, brak, kažu islamski učenjaci, automatski su neispravni, ne smiju da se spominju. Primjer radi, žena kaže čovjeku, hoću da se udam za tebe, da sklopimo brak, da mi nikad ne priđeš. Pazite, znači, osnova u braku jeste da prilazi jedno drugome i tako dalje, da ne bude, hoću ti tamo u neku drugu kuću, a u drugu kuću, a da smo mi to oko deme gdje se vodimo u braku. Znači, automatski kaže šerijat, ovaj uslov je neispravan, ne može da se sklopi brak pod ovakvim uslovom. Također kaže da žena kaže svome čovjeku, odnosno čovjek kaže svoje ženi, nemoj nikad izađeš iz kuće. Pa si nemoguće da nikad žena ne izađe iz kuće. Ima situacije kad mora da izađe iz kuće, ne smije da se na takav način ophodi. Ili kaže žena svom čovjeku, hoću da se udam za tebe, da otpustiš prijašnje žene, i da ne budeš pravedan prema njima, nego samo, znači, sad sam ja, tvoja žena, ta posljednja, četvrta došla, ove druge sve rastera i tako dalje. Ovo četvrta, Bogu naman. Ili kaže, on sad postavlja svoje ženi uslove, neću da te oblačim, ko sam malo čas spomenuo, znači suprotno šerijatu, neću da te oblačim, neću da te hranim, neću, ne interesuješ me, mi se kod emek vodimo da smo čovjek i žena, ali ništa nemam ja s tobom, niti sa mnom. Ili kaže, uslov, potpisujemo uslov da me odmah otpustiš. Da napišemo ugovor da me otpustiš. Ili kažu islamski učenjaci, ko što je muta u pitanju, brak muta, da se sklopi brak na 15 dana, na 10 dana, na 2 dana, da se napiše ugovoru. Venčali se toga i toga, 1.1.2018. da se razvedu, ne znam ti, 5.1.2018. Čim se to dogodi, automatski ti uslovi su odbačeni, ne prihvataju se i oni su, znači, završeni, bacaju se, nema ništa sa njima. Kako kažu islamski učenjaci, glavno pravilo šerijatsko kod ovih uslova jeste ma tebe tebi šra, ono što je došlo u šerijatu preče da se slijedi nego ono što dođe od nekog insana gdje se suprostavlja šerijat. E sad imamo, kažu islamski učenjaci, ako bi se dogodilo da se pojave ovi uslovi koji su suprotni šerijatu, prilikom venčanja, prilikom sklapanja braka, ima islamski učenjaka koji kažu automatski je brak neispravan, ne može da se nastavi. Ima druga skupina islamskih učenjaka, među njima je Ebu Hanife, koji kaže brak se nastavlja, ali se ovi uslovi odbacuju. Pazite, znači ovdje razlike, ne može, automatski se prekida brak, ti ideš svojoj kući, ona ide svojoj kući, završeno, niste više niko i ništa. Ebu Hanife kaže, ne, njihov brak se nastavlja, ali ovi uslovi padaju u vodu i ne prihvataju se. Znači, to ima dva mišljenja i treće mišljenje kažu da se pogledaju ovi uslovi. Pa ako su uslovi, oni koji krše osnovne ciljeve braka, brak se prekida. Ako nisu uslovi koji krše osnovne ciljeve braka, brak se ne prekida, nego se ruše, odnosno poništavaju ovi uslovi. Nadam se da ste razumeli. Prvi poništavaju brak, 100%, nema braka. Drugi poništavaju uslove, a treći gledaju između, pa ako su mnogo opasni uslovi, koji direktno udaraju u interese braka. Malo čas smo čuli, direktan interes braka jeste da se kaže, da žena kaže čovjeku, nemoj da mi prilaziš. Zašto je oženio? Znači nije to oženio, te hrani. Nije to oženio samo, on mora da hrani tamo na ulicu, ne treba mu ništa, znači da ima ženu, da se vodi, da mu je žena i samo da je hrani. Znači to nije osnova braka. Ili to nije glavni cilj, interes braka. Kad se to pojavi, kažu brak se prekida. Međutim, ako nije toliko opasan taj uslov, nego je malo neki od onih slabiji, neki nepoznati uslova, onda kažu ne prekida se brak, nego se poništava taj uslov. Dolazimo do treće vrste uslova, ovo je ono o čemu mi treba noćas da govorimo, a to je uslovi koji niti se suprotstavljaju šerijatu, niti se slažu 100% sa šerijatom, nisu spomenuti u šerijatu. Ostavljeni su, znači da eto insan nešto sam može da uslovi pored toga.
islamski učenjaci se ovdje razilaze. Prije nego što spomenemo šta je to, što, odnosno zbog čega islamski učenjaci razilaze i kako, da spomenemo šta je to što bi moglo jedno od dvoje da uslovi prilikom braka. Kažu na prvom mjestu jeste da čovjek, da žena kaže svome čovjeku, hoću da se udam za tebe, ali da živim i dalje kod mojih roditelja. Ti ćeš da dolaziš, znači, povremeno, ti ćeš da dobilaziš, isto kao da sam u tvojoj kući, ali ja hoću da ostanem kod svojih roditelja, primjer radi imam oca i majku, koji su stari, hoću da živim kod njih, da tu ostanem u ovoj mojoj kući, nemam, znači, nikog drugog, ja nasljeđujem ovu kuću. Prva stvar. Druga stvar, ili da žena kaže čovjeku, nemoj da me izvodiš iz pazara. Hoću da živim sa tobom, međutim hoću da budem u pazaru. Neću da dođe trenutak da me vodiš ni za Nemačku, ni za Austriju, ni za ovo, ni za ono. Hoću da ostanem da živim u pazaru, ovdje mi se živi. Ovo je, pazite, nama ovdje to nije toliko bitno, ali je bitno kod Arapa, kad treba djevojku da izvedeš iz Mekke ili iz Medine, pazite koja je to normalna, koja će napustiti vjernica Meku i Medinu, da mi dođe da mi živi po Srbiji, da mi živi ne znam ti po nekim drugim mjestima. Znači to neće ni jedna normalna da prihvati, nego odmah prvi uslov jeste, ja ostajem ovdje, ja ću ovdje gdje je kabur, što kaže lovo poslanika, gdje je svetost Mekke i Medine, gdje su ova sveta mjesta, ostaviti, to je vjernica, tako bi vjernica rekla, Dunja Lučarka bi rekla, vodi me za Nemačku, za Ameriku, za Kanadu, dosta mi je više ovoga, ove vrućine ovdje, neću da živim na ovu vrućinu, dosta mi je više, ovo samo mora da se klanja ovo, znači to bi neka Dunja Lučarka rekla. Vjernica bi rekla, ne, ja hoću ovdje gdje me Allah odabrao da živim, jer kako kaže Allahov poslanik, ko preseli u Medini pa bude ukopan u Beki, da će se on za njega posebno zagovarati, to se znači velike, velike privilegije koje mogu da se ostvare preko ta dva mjesta. Ja kažem, nama ovdje nije bitno, hoćete povesti u Tutin ili u pazar. Neko će reći, bitno je, neću u Tutin. Ali uglavnom nije bitno, nema svetost, ni pazar, ni Tutin, ni Senica, sve je to, ništa, nigdje se ne spominje svetost i ti mjesta. Ili da dođe žena, kaže svome čovjeku, evo ovo se dešava mnogo, da čujete. Dešava se mnogo, kaže žena, hoću da se udam za njega pod uslovom da se ne ženi drugi put. I on pristane i kaže, piši, hođa, šta ću ja, neće me ni ova, a kamolj da tražim drugu. Piš, i mi pišemo, bismillahirrahmanirrahim, i tako dalje. Znači, uslov, ona mu postavlja uslov da ne smije da se oženi sa drugom. Ima ljudi koji su prihvatili, da ne spominje. Ima ljudi, ja imam na papir, ko dođe pa rekne, hoću da se oženim, ja ću mu pokazati na papir, ti si prihvatio. Ima ljudi koji ne prihvataju. Borba se dešava tu ispred, raspravljaju se, međutim neće da prihvati. Neće da prihvati. Tako da, dešava se znači i to među njima. Oko ovih uslova, koji znači nisu šerijatom precizno definisani, islamski učenjaci ponovo razilaze na dva mišljenja. Prvo mišljenje jeste gdje zastupa Hanbelijska pravna škola ili imam Ahmed, kaže, ovi uslovi treba da se ispune. Ahmed ibn Hanbel, on kaže, ovi uslovi treba da se ispune i obaveze da se ispune. Opasno. Znači, ko je hanbelijski mezheb, morat će da ispuni, kad mu žena kaže, nemoj da se ženiš drugi put, morat će da ispuni. Drugo mišljenje, kod Ebu Hanife, Ahmeda, Šafije i tako dalje, kažu, ne mora da se ispuni. Ne mora, čak i ako ga napišeš, iako se dopiše, iako se stavi tu, kažu, ne mora da se ispoštuje ovaj uvjet. Zbog čega? Oni kažu, kullu šartin lejse fi kitabillah fehue batil. Svaki šart koji nije u Allahovoj knjizi, on je neispravan, on je batil. Može samo da se uslovi ono što je u Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi, a Allah mu je dozvolio to, nema pravo niko to da mu spriječava. I sve ono što je dozvoljeno, nema pravo niko da spriječava. Pa navode mnogo dokaza, kasnije ćete znači čut ako Bog da inšala, i te njihove dokaze. Kažu oni to osnovno ili zbog čega se razilaze jesu, da li su u osnovi uslovi halal ili su haram. Uslovljavanje, da li je u osnovi halal ili je haram, ne gledano za brak, nego i za druge stvari. Pa hanbelijski mezheb kaže u osnovi je halal da se uslovljava. Vidjet ćete da je Allahov poslanik imao nekoliko situacija u svom životu gdje se dešavalo uslovljavanje. I gdje je to uslovljavanje prošlo, šerijat ga potvrdio.
Ovi drugi kažu nema zbog ovog hadisa kullu šartin lejse fi kitabila fehue batil, svaki šart koji nije u Allahovoj knjizi, on je neispravan, ne prihvata se, kažu zbog ovoga nema uslovljavanja. E sad, od tih situacija, šta se dešavalo, kažu za robinju Berirovi koji kažu da je da ti šartovi ne prihvataju šartove, znači nema uslovljavanja. Jedna robinja zvala se Berira. Nju je Aisha htjela da kupi, da je oslobodi. Međutim, taj tamo prvi gazda kaže, mogu da ti je prodam, ali opet ja da budem njen staratelj i da ja budem, znači, odgovoran za nju. Ti je kupi, radi što hoćeš, ali ovo ostaje meni. Pa je došla kod Allahovog poslanika i kaže, o Allahov poslaniće, ja sam uzela Beriru, tu robinju, hoću da je oslobodim, da je pustim, da bude slobodna žena. I da to sve što bude kasnije, da se meni ona obraća, ne njima, završno svima više. A oni su me uslovili tako i tako. I onda kaže Allahov poslanik, kullu šartin lejse fi kitabi la fehue batil. Šta je narodu što ustavljava stvari koje nisu u Allahovoj knjizi, a sve što nije u Allahovoj knjizi, ono je batil. Kažu ovdje, Allahov poslanik je poništio to što oni tražili i Berira je pripala 100% Aiši i Aiša je s njom mogla da radi šta hoće. Odnosno, oslobodila je robinja, tad je bilo robstvo, Aiša je oslobodila i Aiša je bila odgovorna za nju. To je jedan od njihovi dokaza. Također ovi koji tvrde da je obavezno da se ispunjavaju uslovi, kažu uzvišeni Allah spantara, jehledina amenu eufu bil uqud. O vjernici, ispunjavajte ugovore, ispunjavajte vaše dogovore. Pazite kad se nešto dogovorite, el muslimune ala šuruti. Muslimani su ti koji kad se dogovore nešto, ispunjavaju ono što se dogovore. Znači, niko te nije terao da pristaneš. Nisi morao da pristaneš, ali čim si pristao, onda obrati pažnju, ispoštuj ta dogovor. Također spominju da je za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik kupio devu kod Džabira. Bili su u putu, pa se Džabir žalio na tu devu da je bila slaba, da je bila nikakva, da i tako dalje. I onda Allahov poslanik hoće da kupi tu devu. Pazite, kaže, hoću da je kupim, evo dajem ti pare. I Džabir uslovljava da mu da Allahov poslanik tu devu dok ne ode do Medine, jer ne mora da mu je proda u putu. Ko ti je prodam u putu, šta će biti? Na što ću ja peške da idem do Medine, iako je ona slaba, nikakva, ali mi je mnogo bolje i takva, nikakva deva, nego da idem pešce. I kaže Allahov poslanik, postavljam uslov da kad stignemo u Medinu da ti je predam. Pa Allahov poslanik prihvata uslov. Kaže, evo, Allahov poslanik je prihvatio uslov, nije ga odbio. Pazite dalje priču kako se završava priča. Pa je Allahov poslanik dao Džabiru cijenu za tu devu. Pa je otišao, pa kaže, zovite ga. Pa su ga zvali, pa mu rekao, evo ti i kamilu. Htio sam samo da ti pomognem. Nisam htio, znači, da uzmem tvoju kamilu, ne treba nam tvoje kamila. Htio sam samo da ti pomognem, jer znam da si u krizi, da si u problemu. Evo ti tvoju kamilu i pare, sve je tvoje. Pazite kako je bio dobročinitelj Allahov poslanik. Kad nekom ovako uradiš, zamisli koliko te nakon toga volio taj čovjek. Koliko bi taj čovjek za tebe uradio. Dođe ti neki dužnik i ti kažeš, brate, hoću da kupim kod tebe ova kola, on će, treba mi, moram da vratim dug, moram. Ti kupiš ta kola kod njega 1.200 eura, jer većinom ti dužnici, oni koji su, eto, nije to nešto mnogo. I on krene kući, ti ćeš, brate, uzmi ova kola i ona su hedija od mene, ti i kola i para sam ti do dvoje. Kako bi se taj čovjek obhodio prema tebi? Ti bi završio što kažu kod njega za sva ljuta vremena. E tako je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem činio dobro svojim ashabima, pa ih je i predobijao i oni su spremni živote bili da daju za Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također ovi koji dozvoljavaju uslove i kažu da je ispravno, spominje se da kod nekih vidova trgovine da je ostalo, primjer radi, prodaš čovjeku baštu ili vrt u kome ima, plodovi su već požuteli. Plodovi su već požuteli. Znači, ne znam, ti jabuke nisu više ono zelene, nego već se ima tu da one hoće da zrenu. I ti prodaš stabla, ali mu usloviš da obereš još ovu godinu plodove. Usloviš mu da obereš još ovu godinu plodove i kažu islamski učenjaci, ova trgovina je ispravna, dozvolio je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. s ovim uslovom. Evo vi koji kažu da trebaju uslovi da se ispoštuju, kažu to je isto kao i kod braka. Niko te nije terao, prihvatio si te uslove i ostani pri onome što si prihvatio. Pazite sad jedan detalj. Ovdje je razilaženje. E sad, ima islamski učenjaka poput šejhul islama Ibn Tejmije. On je stava da treba da se ispoštuju uslovi. Ovamo s druge strane, nabrajali smo prije,
hanefijski, šafijski i još mnogo drugih alima koji nemaju svoje mezhebe su stava da ne treba da se ispoštuju ti uslovi, jer sve ono što ti je Allah dozvolio nema niko pravo da ti spriječi. Ja neću da govorim ni treba ovako, ni treba onako. Nek ostane da može i to i to. Nek ostane da čovjek kako god da postupi neće pogriješiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Žena koja bude bila uporna, ona će uspjeti. Brat koji bude bio uporan, on će uspjeti. Znači, oboje će uspjeti, ali neka se svako bori. Toliko za noć, pa ćemo ko Bog da inšala, sljedeći put nastavi. Selamu alaikum, wa barakatuh. Oh,